Vlada distrikta po hitnom postupku predložit će izmjenu zakona o vladi koji u prethodnom periodu bio osnov za sukobe nekih političkih protivnika. Smjernice su već urađene i usklađene sa istim zakonima u entitetima. Neke odredbe zakona o vladi ne samo da su nezakonite, već nisu ni ustavne, jer osumnjičenog člana vlade za neko krivično djelo ostavljaju bez posla i prije sudske presude. Takve prakse u okruženju nema, tvrde advokati. Funkcioneri i rukovodeći ljudi u vladi Brčkog distrikta zbog određenih vjerovatno političkih prepucavanja dolaze u probleme koji u stvari ne bi ni trebalo da postoji i koji nisu pravni, nego ispada da su oni politički problemi, ali su u oblandi zakona. Građani također misle da takav zakon krši osnovna prava i slobode. To je sud kriv što donosi takve presude ako nije kriv čovjek ili tužilaštvo. Taj zakon mora se mijenjati, mora da se pospiše, ne može ovako. U tužilaštvu navode da krivično gonjenje ne znači da je osumnjičeni kriv. Postoji primjer gdje je protiv lica već 5 godina podignuta optužnica, ali da on prima i dalje 80% zagarantovane plate. Ishodi krivičnih postupaka koji su kasnije vođeni protiv takvih članova vlade su po budžet distrikta proizveli ogromnu materijalnu štetu, a da ne govorim o tome da su čitave karijere bile uništene i da je na taj način rad izvršne vlasti bio destabilizovan. Smjernice je vlada uskladila sa zakonima u entitetima i Evropskom poveljom o ljudskim pravima i slobodama. Ostaje da Skupština na jednoj od svojih narednih sjednica ovaj prijedlog i formalno usvoji.